Povodom svjetskog dana podrške oboljelima od epilepsije, svoj doprinos dali su i ljekari iz Klinike za neurologiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla, ali i studenti Medicinskog fakulteta Tuzla. Na simboličan način građanima su pojasnili šta je to epilepsija, te su na jednostavne načine pokušali ukazati na bitnost prve pomoći prilikom epileptičnog napada. Takozvani ljubičasti dan podrške oboljelima od epilepsije, dakle sve je krenulo 2008. godine, kada je jedna djevojčica, Cassidy Megan, u Kanadi, koja je oboljela od epilepsije, poželjela da joj cijeli dan bude u ljubičastom. I ona je uspjela da oboji cijeli svijet u ljubičastom 26. marta, dakle 100 država, među kojima i Bosna i Hercegovina, obilježavaju ljubičasti dan podrške oboljelim od epilepsije. Jer epilepsija je jedna ozbiljna bolest koja zahtjeva dugotrajnu terapiju i stalno monitoriranje i praćenje pacijenta. Osim ljekara Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla i studenata Medicinskog fakulteta, podršku oboljelima od epilepsije dala i kompanija Bosnalijek, koja prema riječima glasnogovornice Jasmine Korde, podržavajući ovakve projekte, nastoji da u skladu sa svojom misijom unapređenja kvaliteta života bude oslonac široj društvenoj zajednici. Mi u Bosnalijeku smo jako sretni da smo danas ovdje i obilježavamo ljubičasti dan i pomažemo obilježavanje ljubičastom danu. Zahvaljujući našim uspješnim poslovnim rezultatima, Bosnalijek je u mogućnosti da pomogne oboljelim od epilepsije ne samo kroz proizvodnju kvalitetnih, efikasnih i stabilnih lijekova, već i kroz pružanje pomoći projektima čiji je cilj unapređenje zdravlja i naravno koji nastoji da kroz svoj rad i kroz svoje akcije pomognu oboljelim da imaju što kvalitetniji život. Iako je epilepsija jedno od najčešćih neuroloških oboljenja, veliki problem predstavlja što je ova bolest stigmatizirana i što se o njoj ne govori mnogo. Da je zbog toga podrška oboljelima veoma bitna, prepoznali su i studenti Medicinskog fakulteta koji su oformili i sekciju za neuroznanost. Kada je u pitanju sam studentski angažman, mi uvijek pokušavamo da stavimo akciju i promociju kada je u pitanju osvještavanje generalne javnosti, kada je u pitanju ova tematika, jer nažalost, jeli kao i mnoga druga oboljenja, tako naročito i neurološka oboljenja, su pod velikom stigmom iz djelimično naravno neznanje i pružanje informacija, tako da putem ovih akcija mi pokušavamo da razvijemo nivo svijesti konkretno ovaj danas kada je u pitanju bolest od epilepsije. Također, nakon aktivnosti u robnoj kući Tuzlanka, kojom su ljekari, studenti i predstavnici kompanije Bosnalijek dali podršku oboljelima od epilepsije, predavanjem o ovoj bolesti nastavljene su aktivnosti u Domu zdravlja Tuzla, gdje je ljekarima iz ove ustanove, ali i učenicima medicinske škole, doktorica Larisa Kovačević, na jednostavan način pokušala objasniti sve o epilepsiji. Ljekari i studenti i tokom narednih dana nastavit će sa aktivnostima povodom dana podrške oboljelima od epilepsije, dok iz kompanije Bosnalijek ističu da nastavljaju sa ovakvim i sličnim projektima koji su prije svega orijentirani ka pomoći i pružanju podrške bolesnim, ali i cjelokupnom zdravstvenom sistemu.